Podrška, evo, na početku pokretanja biznisa je izuzetno važna. Evo, grad Tuzla je i ove godine napravio, jeli, takvu podršku onima koji počinju biznis. Govorimo o projektu Siguran start. Jeste, dakle, i ove godine kao i prethodnih godina, grad Tuzla je u budžetu grada Tuzle za 2020. godinu obezbijedio sredstvo u iznosu od 90.000 konvertibilnih maraka za podršku novoregistrovanim firmama na području grada Tuzle u okviru projekta Siguran start. Od raspisivanja javnog poziva pa do njegovog okončanja, jeli, apliciralo je 81 privredni subjekt sa područja grada Tuzle i nakon što je komisija počela sa otvaranjem pristiglih prijava, konstatovala je da je 44 pristigle prijave koje su bile redom, jeli, pregledane, a shodno datumu i vremenu predaje prijave u šalter salu su dodijeljena sva sredstva u iznosu 90.000 konvertibilnih maraka, tako da ostalih 37 prijava koje su također do tog vremena pristigle nisu uzete u razmatranje, obzirom da je u pravilniku o dodjeli sredstava na ovom projektu Siguran start definisano da će se sredstva dodjeljivati do utroška sredstava. Tako, nažalost, ove godine ova sredstva nam nisu bila dostatna kako bismo mogli podržati sve one koji su, jeli, registrovali svoje firme na području grada Tuzle. Svi mi znamo koliko je to značajna i koliko je značajna pomoć startupima, posebno u prvoj godini njihovog rada, tako da ćemo mi i narednih godina nastojati da istrajemo u podršci onim novoregistrovanim firmama i na način da i mi dalje pomažemo i na način da oni ostanu, da kažemo, održivi i likvidni u toku svog poslovanja. Šta možemo reći o onima koji se prijavljivali? Koji su to biznisi zapravo? Koji su najčešće to biznisi u pitanju? Uglavnom su to bile mali, dakle, obrti i porodične firme koje se registrovale na području grada Tuzle, a što se može vidjeti i iz, dakle, rang liste prvostepene komisije koja je objavila te rezultate. I uskoro slijedi, naravno, i potpisivanje ugovora, vjerovatno? Pa mi planiramo negdje u toku iduće sedmice da potpišemo ugovore sa svim onim koji su, jeli, dobili sredstva na osnovu rang liste prvostepene komisije. Inače, ova godina izuzetno teška za privredu, ali evo, našlo se negdje pomoć i iz grada Tuzle za one koje je baš ugrozila pandemija. Pa da se osvrnemo, jeli, na dosadašnju pomoć koja se tiče, jeli, pandemije i evo zadnjeg poziva. Evo, dakle, što se tiče ove godine, svjedoci smo da je čitav svijet globalno zahvatila ekonomska blokada uzrokovana pandemijom koronavirusa, gdje je veliki broj djelatnosti onemogućeno obavljanje, jeli, na nekoj normalnoj osnovi, a što je uzrokovalo pad prometa, pad ekonomije svih svjetskih država, pa tako i Bosne i Hercegovine. Od samog početka naša gradska administracija i ova služba su konstantno na komunikaciji sa privrednicima sa područja grada Tuzle kako bismo uvidjeli koji su to njihovi najveći problemi i kako bismo vidjeli koje su to mjere koje grad Tuzla u okviru svojih nadležnosti može da poduzme kako bi im pomogao u prevazilaženju svih problema koje je uzrokovala pandemija koronavirusa COVID-19. U tom smislu grad Tuzla je realizovao veliki broj aktivnosti, a za te aktivnosti su direktno ili indirektno, dakle, izdvojena sredstva u iznosu od oko 2 miliona konvertibilnih maraka. Gradska uprava i gradsko vijeće su zajedno početkom aprila donijeli među prvim gradskim sredinama i općinskim sredinama u Bosni i Hercegovini odluke o oslobađanju plaćanja zakupa poslovnih prostora
u vlasništvu grada Tuzle, čime smo uveliko pomogli svim onim zakupcima koji koriste naše prostore. Zatim smo donijeli odluke na gradskom vijeću po pitanju oslobađanja od plaćanja za uzimanje javnih površina u smislu postavljanja ljetnih bašta i reklamnih panoa. Oslobodili smo građane od plaćanja komunalne naknade i niz drugih odluka koje su slijedile nakon toga, a sve iz razloga olakšavanja poslovanja u ovakvim ograničenim uslovima. Osim toga, grad Tuzla je realizovao i različite oblike direktne pomoći privrednim subjektima i građanima koji su bili ugroženi pandemijom koronavirusa, a što se ogleda prvenstveno u pomoći privrednicima, dakle, koji su dobili negdje oko 530.000 konvertibilnih maraka putem tri javna poziva. Dakle, grad Tuzla je raspisao tri javna poziva za dodjelu pomoći onim najugroženijim malim obrtima, dakle i malim poduzetnicima kojim je naredbama štabova, da li federalnog štaba civilne zaštite ili kantonalnog kriznog štaba, bilo privremeno obustavljeno, zabranjeno obavljanje djelatnosti, ili je tim naredbama bilo naređen smanjen obim obavljanja djelatnosti, tako da ili jedna ili druga mjera su uticale na rezultate poslovanja ovih malih, dakle, obrta. I u tom smislu ta tri javna poziva su, dakle, pomogla negdje oko 430, odnosno 700 malih obrta, dok u oblasti poljoprivrede smo podržali oko 430 poljoprivrednih proizvođača i putem pomoći nevladinom sektoru smo podržali oko 250 korisnika, što znači da smo direktno putem, evo samo ova tri mjere pomoći razvoju sektora poduzetništva i razvoju sektora poljoprivrede podržali skoro 1400 korisnika na području grada Tuzle, što je opet jedan veoma veliki broj. Osim toga, uviđajući probleme da niko ne pomaže građane koji su ostali bez posla uslijed otkaza od strane privrednih subjekata, a uzrokovanih pandemijom koronavirusa, u službi za društvene djelatnosti, sport i mlade grada Tuzle je formiran ekonomski kod pomoću kojeg se pomagali oni građani koji su ostali bez posla uslijed prethodno pomenutih razloga. Tako da mislim da smo jedna od rijetkih, ako ne jedina, gradska sredina koja se odlučila i za jednu ovakvu vrstu pomoći, a što pokazuje socijalnu osjetljivost gradske administracije prema građanima grada Tuzle. Realizovani su još veliki broj aktivnosti, dovršetak infrastrukture u poslovnoj zoni Krijeka Sjever, zatim pomoć javnim preduzećima, javnim komunalnim preduzećima, javnim ustanovama koje su također bile pogođene pandemijom koronavirusa, kako bismo zadržali njihovu likvidnost, tako da se u okviru ovog aspekta realizovao i još uvijek se realizuje veliki broj aktivnosti, kako bismo na jedan zajednički način, obzirom da gradska administracija grada Tuzle na čelu sa gradonačelnikom Jasminom Imamovićem smatra naše građane i privredni sektor kao partnere u zajedničkom razvoju privrede i u zajedničkom stvaranju još boljeg ambijenta za život građana i za razvoj, ekonomski razvoj grada Tuzle i privrednika grada Tuzle. S obzirom na to da vi pratite i situaciju na terenu, šta možemo reći generalno o efektima pomoći koje je grad do sada pružao u sektor privrede, evo kada se osvrnete u zadnjem periodu, kakva je situacija na terenu? Ovdje mi za analizu ekonomskog stanja i razvoja sektora privrede u cjelini pratimo na osnovu relevantnih pokazatelja institucija Bosne i Hercegovine. Prevashodno za tu analizu koristimo podatke o socioekonomskoj analizi Zavoda za programiranje razvoja Federacije Bosne i Hercegovine i na osnovu
zadnjeg izvještaja koji je urađen za 2019. godinu sa stanjem na 31.12.2019. godine, možemo reći da analizirajući to stanje smo napravili ogroman iskorak i nadprosječan iskorak u ekonomskim pokazateljima, odnosno u pokazateljima ekonomskog razvoja. Ovdje ću istaći samo neke. Grad Tuzla je u odnosu na 2016. godinu do ovog zadnjeg izvještaja za kraj 2019. godine povećao broj uposlenih za skoro 6.000 novo uposlenih. Odnosno u 2019. godini smo imali 36.693 uposlena, a što u pogledu stope zaposlenosti predstavlja povećanje, odnosno zaposlenost u gradu Tuzli je za 52,9% veća u odnosu na prosjek Tuzlanskog kantona, te 41,9% je zaposlenost veća u prosjeku u gradu Tuzli u odnosu na prosjek Federacije Bosne i Hercegovine. Vidimo dakle da je ovo apsolutno nadprosječan rezultat u odnosu i na kanton i u odnosu na federaciju. Skoro identična situacija i sa brojem registrovanih subjekata, gdje također iz godine u godinu bilježimo porast. U 2018. godini na osnovu podataka Zavoda za programiranje razvoja smo imali najveći broj registrovanih privrednih subjekata u Bosni i Hercegovini, dok u 2019. godini smo bili na drugom mjestu. Međutim, u odnosu na 2018. smo evidentirali dakle porast broja registrovanih privrednih subjekata, tako da je na taj datum smo u gradu Tuzli imali 9.588 registrovanih privrednih subjekata, odnosno 87,4 privredna subjekta na 1000 stanovnika, što je za 40,5% više u odnosu na prosjek Tuzlanskog kantona i za 33% je to više u odnosu na prosjek federacije. Sami ovi pokazatelji potvrđuju dakle rezultate kontinuiranog rada gradske administracije i gradonačelnika Jasmina Imamovića na stvaranju što boljeg ambijenta i što boljih uslova za rast i razvoj privrede grada Tuzle u cjelini. Nama je drago kada i drugi prepoznaju takav kvalitet, pa bih ovdje želio da istaknem da je nedavno grad Tuzla i gradonačelnik Jasmin Imamović od strane LRC Business Intelligence Sistema kao najveće bonitetne kuće u Bosni i Hercegovini primio priznanje Kruna razvoja privrede, obzirom da je u sektoru ekonomskog razvoja su ostvarili dakle apsolutno nadprosječne rezultate u četiri faktora, odnosno u četiri elementa koji se prate i uzimaju za ocjenjivanje ekonomskog razvoja u okviru ove kompanije, a to su rast prihoda, rast broja uposlenih, rast izvoza i rast broja registrovanih firmi. Dakle, četiri od četiri. Imali smo apsolutno sva četiri zabilježena rasta u četiri faktora, što je rezultiralo da i druge kompanije i druge institucije koje se bave sektorom i prate razvoj ekonomije u Bosni i Hercegovini prepoznaju kvalitet aktivnosti i rezultate aktivnosti provedenih na području grada Tuzle koje su vezane za ekonomski razvoj, a što još jednom potvrđuje kvalitet istih. U tom smislu bih istakao samo još par stvari da, na primjer, smo na području grada Tuzle se nalazi 350 bonitetno pouzdanih kompanija. Od 100 najvećih kompanija u Bosni i Hercegovini, 23 se nalaze u gradu Tuzli, što je 1/4, što je stvarno impozantan podatak. Zatim, da se na području grada Tuzle nalazi 85 kompanija koje spadaju u kategoriju brzo rastućih kompanija. Ovi podaci nam govore da grad Tuzla i privreda grada Tuzle i u budućem periodu imaju perspektivu kontinuiranog i brzog razvoja, a što je i jedan od strateških ciljeva grada Tuzle, a to je brz i kontinuiran ekonomski razvoj uz stvaranje adekvatnog ambijenta i okruženja za život građana grada Tuzle.
S obzirom na to evo da je u najavi nekoliko većih projekata poput Kristalika i evo da se IT sektor razvija poprilično brzo, možemo očekivati ovakve rezultate i u nekom narednom periodu, je li tako? Mi ćemo se truditi kao i do sada da stvorimo što bolje uslove, da na taj način radimo na privlačenju investicija u naš grad, da se nastavi sa razvojem infrastrukture, sa razvojem investicija, otvaranjem novih kompanija, otvaranjem radnih mjesta i samo na takav način zajednički, dakle i partnerski u radu sa privrednicima i građanima grada Tuzle, siguran sam da ćemo ostvarivati još bolje rezultate u narednim godinama.